Kopštinsko-školsko takmičenje penzionera održano je 10. maja u dvorištu i prostorijama mesne zajednice u Kovačici. O takmičenju je za naš program govorila kapiten ženske sportske ekipe penzionerki iz Kovačice Ana Biskupović. Ovo današnje takmičenje je na opštinskom nivou. Takmiče se ekipe iz cele opštine. U stvari nisu se odazvali. Samo imamo ekipu samo iz Padine i Kovačice. Imamo 5 takmičarki iz Padine i 4 iz Kovačice. Takmičimo se u bacanju na koš, e onda penali na male goliće bez golmana i pikado. Muškarci se takmiče u šahu, međutim ovdje imamo odazov iz više mesta. Imamo iz Idvora, imamo iz Padine. Imamo iz Kovačice, Crpajci su se prošle godine takmičili, ne znam sad zašto nisu došli. A na pitanje koliko zanima sport penzionere u sadašnjim modernim kompjuterskim vremenima, Biskupovićeva odgovara. Šta ja znam, imamo jednu grupu koja stalno već godinama, od 2008. godine kada je počela penzionerska olimpijada u Srbiji, imamo jednu grupu koja se redovno takmiči. Međutim, nešto je slabiji odazov iz ostalih mesta, kažem, Kovačica, Padina, slabiji odazov, mada mi obaveštavamo i znaju da imamo sredom redovno treninge od 17:30. Nadamo se da će u buduće biti više. Najbolji sa opštinskog takmičenja u Kovačici idu na regionalni šampionat krajem maja u Vršac, a najbolji među njima će se takmičiti na olimpijadi penzionera koja se krajem septembra i početkom oktobra održava u Vrnjačkoj Banji. Kapiten ženske sportske ekipe zbori o sportskim granama na olimpijadama. Na olimpijadi imamo, kao što sam već rekla, košarka, zatim penali, pikado, streljaštvo, zatim brzo hodanje, odnosno štafeta u brzom hodanju, i ribolov je ono pojedinačno, samo taj ne ulazi u opšti plasman ekipa. Šah, naravno.